Sandro Stamenković, star 25 godina, i Robert Viciknes, star 26 godina, likvidirani su 15. septembra 2002. godine na uglu ulica Jovana Ristića i Vardarske u Nišu. Na njih je, dok su u vozilu stajali na semaforu, iz automatske puške pucala osoba koja je izašla iz drugog vozila. Vozilo napadača je stajalo naspram vozila kojim je upravljao Stamenković. Viciknes i Stamenković pogođeni su sa više metaka i ostali su na mestu mrtvi. U belom vozilu Opel Omega beogradske registracije vlasništva Stamenkovića u trenutku napada nalazila se i treća osoba koja nije povređena. Na Stamenkovića i Vicikneza napadač je pucao pojedinačnom vatrom iz automatskog oružja, veoma precizno. Pronađeno je 15 čaura. Ubica je pucao prvo iz pravca prednje šoferšarne, a zatim sa strane overio svoje žrtve. Dva meseca pre likvidacije na Stamenkovića, pucano je na Aleksandru Stojanović, Stamenkovićevu devojku. Ona je ranjena u butu i to se u Nišu smatralo upozorenjem braći Stamenković, a posebno Sandru. Na Sandra je takođe pucano u decembru 1998. godine, dok se nalazio u svom Porscheu. Automobil je izrešetan sa oko 30 hitaca, a za pucnjavu osuđen je Ivan Ljubimirović, Ljuba, na 4 godine zatvora. Ljubomirović je tvrdio da je nevino osuđen samo na osnovu svedočenja Stamenkovića. Dobri poznavaoci niških prilika tvrde da su posle tog napada Stamenkovići živjeli povučeno u porodičnoj kući u selu Sićevu, oko 15 km od Niša. Poslove su obavljali u Beogradu i drugim gradovima. Bili su zavadi sa svima u gradu. Policija je uhapsila napadače. Posle 3 godine suđenja za dvostruko ubistvo i pokušaj ubistva izrečena je zatvorska kazna od 40 godina Ivanu Antiću zvanom Šica, dok je Aleksandar Ivić zvani Saša Džudista osuđen na 15 godina zatvora.